da ako neko u Vojvodini želi da buši vodu, ne znam na kojoj dubini, da mora da dobije dozvolu od Coca-Cola da buši vodu. Jer eto, neki način, nekom magijom je kompanija Coca-Cola vlasnik vode. Svijet ide i u duhovnom smislu i u materijalnom, sve dole i dole, ali ide u tim opasnim putem, jer dati nekome u vlasništvu vodu, zemlju, vazduh, jeste samo sabijanje sebe u neki tur iz koga više nikad neće moći izaći. Imamo primjer svake države na ovom svijetu. Ono što se zbiva jeste da vlade država se ponašaju kabadahijski. Ako neka stranka dođe, odnosno kad neka stranka dođe na vlast, zemlja je njihova. Mogu od zemlje da radi šta hoće. Narod čuti. Ja još jednom kažem neprobuđenom narodu, nije zemlja od vlade. Zemlja pripada narodu. A vlada je tu da predstavlja narod i da bude glas naroda. Međutim, kako svijet ide, sve dublje i dublje tone, ljudska prava se svode na nulu, vlada odlučuje šta će da se radi, ko šta može da radi, ko šta smije da radi, i kažem, vrijeme je da se ljudi probude, eto, da bar sačuvamo te prirodne resurse, ako ih kako može. A doće vrijeme, kao što i najavljuje Svjetski ekonomski forum, da nam stave šapu i na vazduh. Ako mislite da pričam gluposti, ne da gože, pogledajte samo šta znači karbonska valuta i sve će biti. Nismo lepo čuli ovo posljednje što se rekao, nešto je prekinulo. Svjetski ekonomski forum najavljuje? Pa Svjetski ekonomski forum najavljuje i to da će da nam uzmu i vazduh. Kako će da nam uzmu vazduh? Znači, preko uvođenja karbonske valute, odnosno tog njihovog famoznog karbonskog otiska. Mi stvarno, ako čovječanstvo i na to pristane, ne znam kud onda ovo vodi. Znači, neko će sad da mi kaže, danas si, ne znam, šetao 5 km, nemaš više da šetaš, izbacio si previše CO2 u atmosferu, moraš da sjediš kući do sutra ujutro. Jednostavno neka i distopija i utopija, ne znam kako više da nađem neki naziv za to. Kažem, tonemo sve dublje i dublje. Da li imaš utisak da čovjek više nije potreban? Ono, u smislu, do skoro je bilo, hajmo potrošičko društvo, kupujte, evo, novi brendovi, automobili, garderoba, ovo ono, a sada više to nije bitno, jer sada čovjek više nije bitan, u smislu čovjek izlazi iz mode. Pa ajmo malo, jel, da uvedemo mašine. No? Pa kraj, bliži nam se kraj, i u tom smislu što si rekao, jednostavno, gledajući šta radi taj Klaus Schwab, i izdata je knjiga od njegove strane, i veliki reset i četvrta industrijska revolucija. Te industrijske revolucije su jedne etape u životu čovječanstva, odnosno u funkcionisanju čovječanstva. On je sad dao nama pred oči tu četvrtu industrijsku revoluciju i lijepo je objasnio, i on i njegova desna ruka Harari lijepo su objasnili da u toj četvrtoj industrijskoj revoluciji bit će sve manje i manje mjesta za običnog čovjeka. Sve će biti zamijenjeno što bude moglo robotima, vještačkom inteligencijom, i tako da će veliki broj ljudi ostati bez posla. Bez obzira što sad vlada neki konformizam, imamo stan, imamo auto, imamo tu neku platu, snašli smo se za nešto para, baš nas briga šta vlast priča, a ne vidimo, znači, taj crni oblak koji se nadbio nad nama, i čekamo da sve te probleme, ili oni odustanu od toga, ili da nam neko drugi riješi. Neće te probleme niko riješiti nego mi.
Znači, svijet sigurno će da zamijeni čovjeka. Kažem, roboti, ljudi mogu da uđu na sajt Boston Dynamicsa, da vide šta ti roboti mogu da rade. A što se tiče vještačke inteligencije, znači, ne samo robot da će da zamijeni čovjeka, nego će da zamijeni i običan ekran. Šta to znači? Pa, recimo, primjer jedan, danas kada uđete u jednu banku i imate, hajde da uzmem za primjer, pet šaltera i za svakog šaltera sjedi jedna osoba, znači radi neki posao, zarađuje pare, usluži vas, završite posao, iziđete, međutim, budućnost, eto uzeo sam za primjer samo radnike u bankama, je surova. Vjerovatno banke neće ni postojati, jer uvođenjem digitalnog ID-a i uvođenjem digitalne valute nema svrhe da jedna banka postoji. Tako da, to je ono surovo, onaj krajnji rezultat, a dok to ne dođe, radnici u bankama će vjerovatno biti zamijenjeni, najvjerovatnije sa ekranima, touch screenom, uđete, oslika vam se lice, ukucate šta želite, koliko se stava da pređe na vaš račun ili da nešto uplatite. I sad, kad o tome govorim, znači, ne pije mi to vodu sa digitalnom valutom koja će biti na telefonu, znači, više sam nego ubijeđen i uvjeren da će banke sve biti zatvorene. Znači, to je taj jedan scenariju, a sve ostale, znači, uslužne djelatnosti, isto će biti zamijenjeni što robotima. Da, jedna svjetska banka digitalna. Pa normalno, jer pazi, ako ja imam sad sredstva na mom telefonu, ta sredstva ne mogu više nigdje da budu. Mogu samo na mom telefonu i da ja prebacim, da tebi nešto platim. A naravno, iće sve to preko jedne banke, preko te neke, dobro si rekao, preko centralne banke. Da li će to biti centralna banka jedne zemlje ili će to biti centralna banka jednog sektora kao Evropska unija ili nešto, ne znam, to sve ostaje da se vidi. Naravno da će biti jedna vlada, jedan centar kontrole, vjerovatno će to i tako da bude. Prvo, znači, na nivou država, poslije će sve to da se izvrši fuzija na nivou, recimo, ajde primjer dajem, Evropske unije. Tako da, ne vidim svrhu u budućnosti da će banka kao objekat postojati.